Profesore, Dodik je jučer iznio ozbiljne optužbe da ga plaćaju, da Michaela Murphya plaćaju Bošnjaci, da mu se sprema atentat, informacije, kaže, dobija iz SIPE. Istovremeno imamo situaciju da odbjegli zamjenik direktora Državne agencije za istrage i zaštitu Zoran Galić je u bjekstvu zbog kriminalnih radnji, a iz Hrvatske traži penzionisanje jer je, kako kaže, stekao uvjete za to. Da li je Bosna i Hercegovina, što bi mislite, iskoristila sve pravne mogućnosti da Galića Hrvatska izruči našoj zemlji? Što se tiče ovog prvog pitanja, vezano za Dodikovu tvrdnju da, kako on kaže, muslimani nekoga plaćaju, ja odgovorno tvrdim da muslimani nikoga i ni za što ne plaćaju. Ovi Dodikovi muslimani na koje on misli. Ali bi trebalo Bošnjaci više da lobiraju kod svojih prijatelja u svijetu i kod međunarodnih organizacija vezano za stabiliziranje stanja u Bosni i Hercegovini i u cijelom regionu. Diplomatija i vođenje državnih poslova su vrlo ozbiljne stvari i tim pitanjima se mora posvetiti dužna pažnja. Ne mogu te stvari raditi amateri, a mi smo svjedoci da se mnoge stvari u državi Bosni i Hercegovini pa skoro na svim nivoima vode vrlo amaterski. Što se tiče ovog drugog pitanja vezano za gospodina Galića, očigledno je da je dobio informacije od organa koji su trebali provesti istragu na zakonit način, da bi mogao biti uhapšen, priveden, ispitan i da je tu informaciju iskoristio za bijeg iz Bosne i Hercegovine. To nam govori o tome da u sigurnosnim agencijama rade ljudi koji imaju izuzetno jake sprege sa politikom. Da. A evo, ni po tom pitanju se apsolutno ništa nije poduzelo. Nisu se izvršile određene istrage o tome ko bi mogla da bude ta osoba koja očigledno još uvijek tamo radi. To bi trebalo... To je očigledno kršenje zakona da baš i... To bi trebalo također da istraži tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Puno posla ima tužilaštvo Bosne i Hercegovine, a... Nije, ima previše posla. Da. Ima previše posla, a vrlo malo rezultata. Pitanje izručenja odbjeglih građana Bosne i Hercegovine protiv kojih se vodi bilo kakav postupak pred pravosudnim organima Bosne i Hercegovine, glavnu, odnosno ključnu ulogu ima Ministarstvo pravde. A mi imamo situacije, to se mora reći, to mi znamo, ali to nije normalno da od 95. godine na čelu Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine i na čelu Ministarstva financija Bosne i Hercegovine kao i na čelu Ministarstva pravde Federacije Bosne i Hercegovine i na čelu Ministarstva financija Federacije Bosne i Hercegovine je uvijek neko iz reda hrvatskog naroda. Nije to normalno. Nije to normalno. Te se stvari moraju mijenjati, moraju se pozicije u ministarstvima na nivou države Bosne i Hercegovine i na nivou entiteta rotirati. Da. Nisu određena ministarstva predodređena za određene pozicije samo iz jednog konstitutivnog naroda. Na taj način smo urušili ministarstva kao organe uprave. Ja to odgovorno tvrdim, ja to znam. Profesore, kako ste vi doživjeli ovu vijest da plan rasta nije usvojen, da smo evo gotovo izgubili 70 miliona eura zbog, naravno, jeli opet politike i neusaglašenosti? Zbog čega je bilo neprihvatljivo usvajanje takvog plana? Koja cijena je trebala biti plaćena? Prvo su postojeća vlast je nas, građane Bosne i Hercegovine, uvjeravala da se usvajanjem budžeta institucija Bosne i Hercegovine otvaraju putevi i mogućnosti za ova sredstva koja su namijenjena zapadnom
Balkanu, odnosno kandidatima za članstvo u Evropskoj uniji od Evropske komisije. To je žalosno i poražavajuće da institucije jedne države usvajaju budžet prevashodno zbog toga, budžet svoje države, prevashodno zbog toga da bi dobili određena sredstva od nekoga. To je porazno, to je katastrofalno, to nema nigdje na svijetu. To je jedna stvar. Poslije toga su nas ubeđivali da su oni napravili nekakav plan reformi, da su poslali to u Evropskoj komisiji, da je to prihvaćeno i da se otvaraju mogućnosti da pristup sredstvima od milijardu eura. Na kraju se ispostavilo da ne mogu da usaglase ove reformske aktivnosti, kao što nisu mogli usaglasiti, a nisu mogli usaglasiti zbog toga. Što su 2016. godine institucije Bosne i Hercegovine usvojile mehanizam koordinacije koji je katastrofalan za funkcionisanje države i njenih institucija, koji ima 36 radnih tijela i oko 1730 članova. Pa ne mogu tri čovjeka ova gore u institucijama Bosne i Hercegovine ili 9 ministara, koliko ima u vijeću ministara, ne mogu da se dogovore evo o određenim pitanjima, a treba da se usaglasi 1730 članova. To je porazno, to je pogubno za državu Bosnu i Hercegovinu, jer, pazite, nije država Bosna i Hercegovina država nekakvih radnih tijela. Oni žele to od naše države da napravi. Država Bosna i Hercegovina, država koja ima sve svoje institucije koje su propisane i utvrđene Ustavom Bosne i Hercegovine i te institucije trebaju da rade taj posao. Oni su ovaj program rasta, odluku o formiranju ovog tijela na nivou države Bosne i Hercegovine za program rasta formirali po istom principu kao i sistem koordinacije. Donose odluke konsenzusom. Pa što ste donijeli takvu odluku da se donose odluku u kojom ste utvrdili da se odluke donose konsenzusom? Eto, nema konsenzusa. Zašto niste tražili konsenzus i razgovarali s ljudima i postavili konsenzus? Nema konsenzusa ni s kim. Ni s jednim političarem, ni s jednom političkom strankom, niti smije biti na štetu države Bosne i Hercegovine. Taman kad nikad ne bi dobili ni jednog eura od Evropske unije i kad nikad ne bi ušli u Evropsku uniju. Tu nema popuštanja. Zbog toga ja pozdravljam i podržavam sve one koji su zaustavili sve ono što je štetno za Bosnu i Hercegovinu, a bilo je predviđeno tim planom rastom. A štetno je da se ne stavi u taj plan, famozni plan rasta, da se neće provoditi, odnosno da će se provoditi odluke Ustavnog suda. To se namjerno izbjegava i ove druge vrlo ozbiljne stvari koje znače jačanje Bosne i Hercegovine. A oni nama govore i računaju koliko se puta spominje Bosna i Hercegovina u tom. Kakve to veze ima koliko se puta spominje Bosna i Hercegovina? Može se spomenuti u pozitivnom i u negativnom kontekstu. Mislim kao da smo mi građani Bosne i Hercegovine i djeca. To je rezultat potpune neodgovornosti i nesposobnosti vlasti. Profesore, šta Bosna i Hercegovina radi s 21 milijardom maraka prikupljenih javnih prihoda godišnje? Šta građani imaju od tog novca? Imaju li išta ili ga ne vide nikako? Šta Bosna i Hercegovina radi sa tolikim prikupljenim sredstvima, to bi mi morali pitati ove u institucijama države Bosne i Hercegovine i institucijama drugih nivova vlasti. Međutim, ono što mi znamo, ono što mi kao građani znamo, je to da je budžet institucija Bosne i Hercegovine za ovu godinu oko 1.400.000.000. To je budžet manji od budžeta kantona Sarajeva. To je budžet države manji 6 do 7 puta od budžeta jednog i drugog entiteta. Kako mi mislimo graditi državu i graditi institucije na takav način? To je jedna stvar. Druga stvar, od tolikih sredstava oni nisu u stanju. Vlast od 96. godine do dana današnjeg nisu bili u stanju izdvojiti jednu jedinu marku za finansiranje 7 institucija kulture Bosne i Hercegovine i Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Možete misliti šta to znači? Šta bi trebali biti, profesore, prioriteti prioritet, našim vlastima? Prioritet je taj da se finansiraju institucije Bosne i Hercegovine koje su uspostavljene
odlukama organa države Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Bosne i Hercegovine, a ti zakoni kojima su te institucije uspostavljene su na snazi. Prema tome, nisu trebali prvi budžet nakon potpisivanja Daytonskog mirovnog sporazuma usvajati bez da se ove institucije uvrste u budžet za finansiranje. Drugo, prioritet vlasti u Bosni i Hercegovini bi bio da građani osjete potrošnju ovih sredstava o kojima smo malo prije govorili, je to da, i mi ćemo se za to zalagati, da se svakoj ženi majci koja rodi troje više djece obezbijede redovna mjesečna primanja najmanje u visini polovine prosječne plaće, bez obzira da li ta majka bila u radnom odnosu ili ne bila u radnom odnosu. I da joj se period odgoja djece računa u radni staž, da nakon određenog perioda može ostvariti pravo na penziju. Drugo, moraju se više sredstava ulagati u obrazovni sistem, u jačanje bezbjednostnog sistema, u jačanje policijskih i vojnih struktura i u jačanje zdravstvenog sistema u Bosni i Hercegovini. To je ono od čega bi građani Bosne i Hercegovine imali koristi i vidjeli neke blagodati. Osim toga, mi vidimo da se ogromna sredstva troše na stvari koje su vrlo sumnjive. Da. Posebno u ovim izvornim i predizbornim aktivnostima dižu se skoro, mi to svjedočimo u gradu Sarajevu, dižu se skoro nove asfaltne površine, kao da se, ne znam, nešto rekonstruiše neka ulica. Vrlo su sumnjivi ti poslovi. Da, zanimljivi su vam ovi predlozi malo čas koji ste pobrojali. Bilo bi lijepo sve to vidjeti i ostvariti, ali evo, narednog mjeseca zastupnici u Parlamentarnoj skupštini Bosni i Hercegovini i delegaciju Doma naroda su na kolektivnom godišnjem odmoru. Nakon toga se, pa pitanje je, vraćaju li se u svoje klupe, šta mislite, šta očekujete od njih po povratku, nastavak blokade ili konkretan rad za evo brojna pitanja i probleme koje imamo ovdje u državi. Minutu, profesor. On će ići vjerovatno da taj zvančno na kolektivni godišnji odmor. Ja mislim da su oni na godišnjem odmoru već odavno. Međutim, ja mislim da građani neće osjetiti niti da su otišli na godišnji odmor, niti da su se vratili sa godišnjeg odmora. I mislim da bi njima najbolje bilo, odnosno nama građanima bi najbolje bilo da oni budu na godišnjem odmoru do 2026. godine. Profesore, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz program HR televizije. Do gledanja.